U nekoliko poslednjih godina veća pažnja posvećuje se starim crkvama, brvnarama, koje imaju istorijsku vrednost. Istovremeno se grade i nove od starih brvnara ili novih borovih trupaca. Na području opština Rudo i Višegrad postoji 5 crkava brvnara. Crkve brvnara imaju posebno mjesto u kolektivnoj svijesti srpskog i pravoslavnih naroda. Izdjeljane od materijala od koga su nekad građene kuće od borovih i hrastovih brvana, zrače snagom porodičnog ognjišta, ali i mogućnošću da pred naletom zla budu za noć rasklopljene i preseljene na neko novo, skrovitije i tajanstvenije mjesto. One se savršeno uklapaju u okolinu iz koje su i nikle, svjedočeći o vjekovnom skladu prirode i dijela vještih ruku seoskih neimara. Imajući u vidu okolnosti i prilike pod kojima su građene ove drvene crkve, jasno nam je da su one trebale da zadovolje samo osnovne potrebe vjernika, ali čak i pored te njihove osnovne namjene, one imaju izuzetne estetske vrijednosti. Crkve brvnare u Ruđanskom kraju nastale su uglavnom za vrijeme turske vladavine po posebnim odobrenjima, skromnih su dimenzija i daleko od puteva. Ova vrsta gradnje koja je nastala na ovim prostorima vezuje se također za brvnaru dinarskog tipa, koju, kako još neki i nazivaju osećanskom, iz razloga što je svoj uspon i procvat doživjela u Srbiji baš u vrijeme kada su stvarali osećanski neimari. Ovi anonimni neimari, a slobodno možemo reći umjetnici, su zaista na specifičan način sklapali skoro idealno ove drvene objekte bez jednog eksera. Što se tiče ulaza u crkvu, slično je kao i kod prethodnih objekata u Polimnju. Tu su dvoja ulazna vrata, jedna sa sjeverne, druga sa zapadne strane, oboja bez dekoracije. Na području opštine Rudo postoje crkve brvnare u Vaganu, Andžićima i Bijelom brdu. U Višegradskoj opštini Bratstvo Tasića izgradilo je crkvu od brvana starih i stotinu godina, izvađenih iz starih kuća. Slično je i u selu Dubovu.